Kantonalna privredna komora Tuzla ima već, da kažemo, tradiciju u saradnji sa Beogradskim sajmom. Beogradski sajm je jedna od najvažnijih institucija iz sajmske industrije u ovom dijelu Evrope. Ima neko 30-ak sajmskih manifestacija u toku godine, a Kantonalna privredna komora Tuzla je prisutna već nekoliko godina na 4 izuzetno kvalitetno jaka sajma. Riječ je o sajmu turizma koji je u februaru, sajam građevine koji je u aprilu, sajam namještaja koji nas čeka sad u oktobru i sajam etnohrane i pića u decembru. Mi smo uspostavili izvanrednu saradnju sa Beogradskim sajmom, sa kompletnim menadžmentom. To su ta 4 sajma na koja mi možemo da odgovorimo, imamo dakle otvorena vrata i da uradimo ostale. Međutim, evo ono što je interes članica Kantonalne privredne komore Tuzla i ono što mi možemo da organizujemo i pripremimo za njih jesu ova 4 sajma. Trenutno smo dakle u pripremi za sajam namještaja, animiramo naše privredne subjekte, dakle članice komore koji se bave proizvodnjom namještaja, da ili direktno izađu na Beogradski sajam ili u okviru zajedničke postavke privreda Tuzlanskog kantona koju mi tradicionalno organizujemo, ili da samostalno nastupe, a posredstvom Kantonalne privredne komore Tuzla, što im može omogućiti određene i popuste i, da kažemo, povoljnije uslove za nastup i predstavljanje onog čime se oni bave. Ove godine Beogradski sajam slavi veliki jubilej, 60. jubilarni sajam. Očekujemo izlagače koji će se biti raspoređeni u 6 hala po 15 robnih grupa, kao i prethodnih godina, apsolutno iz svih ex-EU zemalja. Imaćemo izlagače na sajmu, plus naravno i srpske vodeće kompanije koje su se ove godine prijavile, koje će biti učesnici ovogodišnjeg sajma. Mi smo počeli sa komorom da sarađujemo pre 2 godine i ta saradnja iz godine u godinu napreduje. Znači, ono što smo mi, odnosno naravno zajedno sa komorom uradili za ovu godinu i što ćemo predstaviti upravo sada privrednicima posle na sastanku je da svaki privrednik koji se bude javio, koji je član komori, ima 25% popusta na ovogodišnjem sajmu. Ta saradnja nam traje već 2 godine, pokazala se veoma uspešnom, tako da privrednici iz ove regije dolaze, a mi smo tu da ih pozovemo da ove godine dođu u još većem broju. Saradnja koja je, kako se dobro pokazala, između sajma i privrede i uopšte regiona, kako po Srbiji privredni komora, tako i sa Tuzlanskom komorom, mislimo da je to pravi put i da jednostavno upravo tako preko komora izlagači uz određene popuste mogu da se pojave na sajmu, da vide koji su benefiti sajma, a posle u nekom narednom periodu da mogu i sami, apsolutno sami, da izlažu bez podrške komora.